U socijalizmu su 2 i 2, 4. U kapitalizmu također, ali kakva razlika? Kada sam to shvatio, otrčao sam u prvu od 20 banaka u mom bloku, ali me na ulazu sačekao moj prijatelj. Uzeo sam kredit, veli, kupujem stan, banci. Znaš, oni se zalažu za razvoj srednjih i malih preduzeća. Od velikih prave srednja, a od srednjih mala. A država, kažem ja, šta država radi? Država uvodi porez na siromaštvo jer smatra da se jedino tako ono može eliminisati. Moj prijatelj inače tako daje časove marksizma. Plaća obično oko 5 maraka na čas. Pitam ga šta bi, gdje je nestao klasni neprijatelj. A on sleže ramenima pa me tiho moli. Pozajmi mi, veli, 1000 evra, bit ću ti vječiti dužnik. Ima tako jedan ministar. Znamo ga i prijatelj i ja još od blejanja pred drugstorom. Tad smo se takmičili ko će više piva da otvori zubima. A danas on ima više zlatnih zuba nego mi zdravih zajedno. Nisam čak mogao ni da zakažem dvoboj sa njim. Stalno je navodno nešto zauzet, čak i za nas. Tražili smo da ga vidimo vikendom, ali nam je prijateljica mog prijatelja koji inače radi u njegovom kabinetu rekla da se ministar subotom i nedjeljom odmara i da je to njegov doprinos u borbi protiv kriminala. Dalje je sama i ničim izazvana krenula da insistira na njegovom poštenju. Ministar je bio zaprepašćen činjenicom da prima 3 plate. Honorarno je proveo istragu. On je obećao narodu da će živjeti bolje i on stvarno živi bolje. Gospodin ministar je veoma uspješan političar. On više puta nije osuđivan. I tako redom. A onda je odjednom se rasplakala i sama priznala. Mnogo smo griješili. Uhapsite one što su glasali za nas. Počinje suočavanje. Moj vaš večerašnji gost, kao što je i najavljeno, je novoizabrani predsjednik područne privredne komore Istočno Sarajevo, Ljubiša Tanić. Gospodine Taniću, dobroveče i dobrodošli u suočavanje. Dobroveče. Da mi krenemo odmah od centralne teme našeg razgovora. Nedavno ste izabrani na ovu funkciju. Kako vam sada, iz vaše perspektive kao novoizabrani predsjednik, djeluje rad privredne komore i šta je to što bi moglo da se uradi u nekom narednom periodu, ajde da kažem, u nekom kraćem roku? Pa prije svega želio bih da vam se zahvalim na pozivu i da se zahvalim svim našim medicinskim radnicima i nemedicinskim koji u zdravstvenim ustanovama i dan danas se bore sa ovom pošasti koja je zadesla čitav svijet pa i našu zemlju i zaista da im odamo jedno veliko priznanje što koliko toliko uspijevaju da održe zdravlje našeg stanovništva još uvijek dobrim jer bez praktično ljudi, bez zdravih ljudi nema ni privrede, nema ni slobode, nema ničega. Stalno smo slušali u posljednje vrijeme, naročito je to bilo aktuelno gledajući situaciju u Srbiji, kako postoje različiti pristupi u kriznom štabu medicinskog dijela, ekonomije, privrednog dijela i to se nekako izbalansiralo. Takva je situacija i kod nas u Republici Srpskoj. Nekako smo uspjeli da opstanemo, iako je jako teška situacija. Svi znamo, pratimo iz dana u dan šta će reći krizni štab na nivou Republike i šta će se desiti na nivou lokalnih zajednica. Neke djelatnosti su uspjele da održe i da vrate nivo poslovanja na onaj koji je bio prije pandemije, dok neke djelatnosti, naročito iz oblasti ugostiteljstva, turizma, zaista imaju dosta poteškoća. Ja sam zaista nedavno izabran na funkciju predsjednika područne privredne komore regije Istočnog Sarajeva. To je regija koja obuhvata 12 opština, praktično od Višegrada, Čajniča, Novog Goražda, Sokoca, Han, Pjeska, svih opština koje čine grad Istočno Sarajevo, negdje do Trnova. Svi znamo da je to regija koja je mnogo propatila zbog ratnih dešavanja, da je tu došlo do migracija stanovništva, ali nekako smo uspjeli da nađemo svoje mjesto pod suncem, gradimo svoj novi grad Istočno Sarajevo i svi se zajedno borimo da praktično stanje bude bolje.
neki problemi na koje mi ne možemo uticati, odliv stanovništva, razruđenost, u stvari jeste tema u kojoj ćemo mi kao privredna komora pokušati donosiocima odluka da ukažemo na nekim zajedničkim putem popravimo stanje. Ja dolazim iz oblasti prije svega usluge, građevinarstva, ta oblast jako tangira i energetiku i zaista ima dosta tema koje želimo da obradimo u prethodnom radu. Upravni odbor, jedan smo do sad imali na našoj regiji, je prihvatio našu inicijativu da praktično jednom mjesečno držimo određenu vrstu seminara na zadatu temu. Svako od nas će predložiti neku aktuelnu temu i praktično ćemo praviti cikluse 10, 12 puta godišnje sa idejom da se naredne godine ponovo obnovi ta tema i da vidimo da li je imalo rezultata, da li su smjernice koje donesemo na tim seminarima imale odjeka na političke odluke, na razvoj grada. Moram da istaknem da smo imali već jedan veoma konstruktivan sastanak prije nekih 10 dana u kabinetu gradonačelnika Istočnog Sarajeva, Ljubiše Ćosića. Tu su bili skoro svi predstavnici opština grada Istočno Sarajevo, načelnici za privredu, pojedini čak i načelnici. I vrlo smo otvoreno razgovarali i on je uglavnom većinu naših sugestija prihvatio, čak i na tim seminarima je prihvatio na neki način da bude to u zajedničkoj organizaciji neka vrsta pokrovitelja. I radujemo se da smo već sljedeće sedmice za petak, 23. april, zakazali već jednu prvu temu koja će se baviti s nadbijevanjem toplotom, energetikom na području našeg grada, ali ovih 12 opština sa malo širim pogledom na region, na Republiku Srpsku. Vi ste također, kada smo već kod toga, vratit ćemo se naravno i kada je riječ o epidemiji, pošto ste lijepo počeli ovaj razgovor, vi ste također pozvali na sastanak, pored gradonačelnika Ćosića, pozvali ste i na izabranu gradonačelnicu Sarajeva. Dakle, područna privredna komora Istočno Sarajevo je pozvala na sastanak gradonačelnika u cilju unapređenja poslovne saradnje i zajedničkog djelovanja na smanjenju zagađenja vazduha na području gradova Sarajeva, Istočnog Sarajeva. Mi smo juče u nekom neformalnom razgovoru, kada smo se našli prije ove emisije, vi ste meni neke od ovih papira i dali. Pa evo, čisto da građanima objasnimo koliki je problem te zagađenosti vazduha i šta očekujete od ovog sastanka ukoliko naravno do njega dođe. Pa pazite, ono što, bar na nekom lokalnom nivou, to su pametni ljudi, oni se izborili su za svoje pozicije na te političke. Ljubiša Ćosić pogotovo ima jedan dobar potencijal jer je on direktno izabran kao gradonačelnik i zaista svi imamo neko povjerenje da će raditi na objedinjenju. Da, to je bilo jedno od prvih obećanja gospodina Ćosića. Ja mislim da će on tu, jer zaista jedna je stvar kad vi budete posredno izabrani iz neke skupštine, a kad vas ovako podrži jedan veliki broj stanovništva i očekujemo i zaista bit ćemo mu na usluzi i o tom smo razgovarali. Kad ode u posjetu Novom Sadu, Beogradu, nedavno je to radio, da pokušavamo svaki put napraviti neku vrstu delegacije koja će ga pratiti, da nam pripomogne da praktično ispričamo jednu lijepu priču i o našem gradu, ali da jednostavno... Da ukrademo znanje sa druge strane. Ne samo da ukrademo znanje, možda i da pokušamo da napravimo neku interesantnu veću investiciju, jer to možemo prepisati od Srbije. Zaista Srbije u posljednjih nekoliko godina je lider, ne samo u regionu, privlačenju stranih investicija i možda je to prilika da se neki dio tih poslova prelije i na ovu teritoriju. Da, ali Srbija ima također problem sa ozbiljnim stepenom zagađenosti vazduha. Ja bih se vratio, zašto sam bio ponukan da napišem to pismo? Praktično, istog dana po imenovanju novoizabrane gradonačelnice, koju i ovaj put čestitam na izboru, podigla se neka nepotrebna prašina oko političkih tema. Ja mislim da, ako ih mogu posavjetovati, nešto sam stariji od njih oboje, da se ipak bave lokalnim pitanjima svojih građana i stanovništva, a da neku visoku politiku ipak prepustimo ljudima koji imaju malo bolji pogled i veći staž i
A mislite li da će te neke politički, ajde nazovimo ih bar sada tako politički sukobi, neke političke tenzije, da li će dovesti do toga da se recimo ne uspije realizovati ovo? Ja to ne znam. Ja nisam član jedne političke partije. Ovo je posle osnovne škole, kad sam bio predsjednik razreda, prva neka javna funkcija. Istovremeno ja sam u sportskom klubu smučarskom Romanija Pale, ali zaista ne vjerujem da će ovo da eskalira. To treba smirivati. Mi treba da se bavimo na nivou oba grada konkretnim temama. I razlog mog poziva je upravo bio ajmo da se počnemo baviti konkretnim temama koje utiču na život građana jednog i drugog dijela grada. Mi ne možemo bez Sarajeva, niti Sarajevo može bez istočnog Sarajeva. Prosto mi smo upućeni na svakodnevnu komunikaciju, na saradnju. Mnogi od nas rade u oba dijela grada i zaista imamo, kad se spusti to na nivo struke, ljudi, jako lijepu saradnju. Treba je njegovati, razvijati i na višim nivoima. Izvlačiti korist, naravno. I onda jedna od tema koja je meni bliska je upravo da pokušamo ublažiti zagađenje grada Sarajevo. Imam tu neke interesantne ideje, čak neko vrijeme idući stalno ili ka donjem dijelu grada, ka opštinama Istočno Novo Sarajevo, Istočna Lidža, ili u federalni dio Sarajeva, pravim čitav niz fotografija sa Trebevića, sa Hreše, pa ćete vidjeti da praktično najveći dio zagađenja ostaje u donjem dijelu grada, to je dolinama rijeka Željeznica i Bosne, gdje negdje dotiče i naš dole dio grada i mislim da je to zajednički problem i možemo zajedničkim putem objedinjavajući elektrodistribucije, lokalne toplane, napraviti jedan možda čak zajednički eksperiment koji bi pomogao da se to zagađenje makar ublaži, ako ne i trajno riješi. Jer svjesni smo da je najveći izvor zagađenja to su peći, loženje, uglja, drva. Iz tih razloga je u ostalom početkom 80. godina prirodni gas je doveden u Sarajevo. Prirodni gas je u Bosnu došao prije svega zbog ogromne kompanije Pirač-Zvornik, zatim zbog željezare Zenca, a zbog enormnog povećanja zagađenja i u grad Sarajevo. I tada je izvršena gasifikacija i dobrim dijelom našeg grada, ovaj donji dio grada, praktično je kompletan gasifikovan. Vratit ćemo se i na taj energetski dio u koji ste neminovno upućeni. Naravno, na sportski dio, odnos privrede i sporta, ne treba ni to zaboraviti. Ali da se vratimo na početak ovog razgovora kada ste pominjali i ovu nepopularnu pandemiju koja je definitivno ostavila posljedica po privredu koja nije baš ni bila na čvrstim nogama, da budemo pošteni, prije ove pandemije. Koje su to posljedice koje je ostavila na privredu i koji su to neki, ajde da kažemo, koraci za oporavak privrede u nekom narednom periodu? Pošto ste imali jedan literarni uvod, dozvolit ćete mi još da kažem da je ove godine jedna važna godišnjica. To je 60 godina kako je najumniji čovjek sa ovih prostora, rođeni Sarajlija, Ivo Andrić, dobio Nobelovu nagradu. Time što on dobio Nobelovu nagradu, Nobela je Nobelova nagrada u stvari. Ivo Andrić bi bio veliki i bez te nagrade, bez tog priznanja. Mislim da treba da ovu godinu i vi kao mediji posvetite i mnogo više prostora, jer Ivo Andrića svi znamo da svojataju. Obnovila mu se rodna kuća u Travniku u kojem se slučajno rodio. Pa Višegrad u kojem je odrastao zbog porodičnih razloga. Pa Beograd ima muzej Ive Andrića. Pa Herceg Novi nedavno je otvorio kuću u kojoj je proveo jedan izvjestan dio života. Ja mislim da poruka našim gradonačelnicima može da bude da vidimo gdje je Ivo Andrić i u Sarajevu provodio svoje vrijeme. Da li je to bio gore dio Bistrika. To mora biti tačka koja će privlačiti i mnoge druge ljude koji posjećuju oba grada. Jer to je čovjek stvarno koji je najbolje nas opisao i poznavao i dan danas, kad uzmete njegova djela, kao da su juče pisana sa savršenim stilom i jezikom, bez potrebe da se nešto dodatno objašnjava. Ako mi dozvolite, kakva je privreda bila kod nas, mi smo u posleratnom periodu i stalno slušate, vi ste mlad čovjek, skoro 20 godina živim u tranziciji. A tranzicija na našem jeziku se kaže prelazni period. A u jednoj od svojih pripovjetki Svadba, gdje je glavni junak u
tokom Prvog svjetskog rata na volšeban način stiče bogatstvo, a radio je do rata kao kokošar na ulazu u Višegrad. Čekao je da seljaci donesu jaje i kokoš i onda ih je prodavao u gradu trgovcima, izvjesni Huso, za neko kratko vrijeme marifetucima, stiče ogromno bogatstvo i počinje da kupuje imovinu od starih građana. To nekako liči na političku situaciju današnjice. Na političku situaciju današnjice. Nije mu to bilo malo, ženi se nekom mladom djevojkom, pravi svadbu koja traje 3 dana, napravi neki sukob, zarobi ga, odnosno uhapsi ga tadašnja austrougarska vlast, ali on svojim mitom i čuvare podmiti da iako je u zatvoru, izlazi na slobodu i nastavlja tamo da se veseli još više nego što je to radio prije što ga nisu uhapsili. I tada Ivo Andrić kaže jednu rečenicu ili objasni šta su tranziciona vremena, odnosno prelazna vremena. I kaže, u takvim prelaznim vremenima svi se odnosi pomere. Tada se ne zna pravo šta je dopušteno, a šta nije. Tada je sve mogućno. I tada se podignu i osile kokošari. Jedan period neposredno posle rata i dan danas u nekoj neobičnoj privatizaciji gdje država nije se dovoljno snašla, gdje smo imali opasan građanski rat sa mnogo žrtava. Istovremeno smo imali jedan prelazak, vi ste pomenuli, socijalističko uređenje. Ljudi koji su praktično radili u jednom sistemu gdje je bilo sve predviđeno, odjednom su se našli u nekom ambijentu gdje praktično nema oslonca. Ogromna, velika preduzeća su ili ostalo u nekom drugom dijelu teritorije, entitetu. Nije bilo prilike da se neko brine o vama. Morali ste praktično, preko noći smo prešli na neku tržišnu privredu koja je najviše ličila na taj neki period kad je tek Amerika osvajana, prikupljanja prvobitne akumulacije kapitala i nažalost to vrijeme i dan danas još uvijek nekako traje. I stalno nam jeli stranci govori još uvijek tranzicija. Mislim da trebamo što prije da izađemo iz te tranzicije, koliko god ova pandemija nas bila pogodila, možda i ona na neki način ojačala ljude. Jer postoji ona izreka što vas ne ubije, to vas ojača. Praktično je pokazala i neku žilavost, ona preduzeća koja uspjela sad da se izbore, da nađu kupce, da održe svoju proizvodnju, u te preduzeće ima smisla ulagati i mislim da vlada u narednom periodu posebno treba da obrati pažnju na njih. Da, pojenta je u tome što ta preduzeća jesu opstala, ali je pojenta što će vjerovatno ovo trajati još dugo. Pa je pitanje koliko mogu opstati, a sa druge strane, ona preduzeća koja su opstala, uglavnom su opstala najjača preduzeća koja imamo u entitetu ili u čitavoj državi, nije ni važno. Ta su preduzeća opstala, a kako ulagati u male privrednike? Kako njima? Mislim, bili smo svjedoci da su, recimo, ovdje konkretno u opštini Pale, razvojne agencije i opština su ulagali u neku poljoprivredu, neke privredne djelatnosti. Dakle, ima razvojne agencije, opštine, dešava se nešto. Naravno, to je malo, ali njihovi budžeti, njihova ovlaštenja nisu velika. Sada kad smo tu kod te vlade, koliko vlada u suštini vodi računa i koliko može da vodi računa o opstanku privrede? Mi moramo sjetiti se jedne činjenice da su robne rezerve Republike Srpske u bankrotu. Koliko oni pomažu i koliko mogu da pomognu u narednom periodu da se privreda stabilizuje i ovo? Ja ću vam reći svoje mišljenje. Ja dolazim iz realnog sektora. Nedavno sam stupio na ovu dužnost. Mi još zbog ove situacije sa pandemijom nismo na nivou Republike Srpske, jer Privredna komora Istočnog Sarajeva je član Privredne komore Republike Srpske. To je samo jedna od regija. Imamo regiju Trebinja, Doboj, Bijeljina i Banja Luka. Mi tek treba da formiramo i skupštinu i upravni odbor, gdje bi trebali po definiciji predsjednici područnih privrednih komora da budu članovi upravnog odbora na nivou Republike Srpske. Kad to zaživi, ja ću vam moći i konkretnije neke stvari saopštiti, jer ipak to zavisi od neke strategije koju vodi vlada. Ono što je definitivno da se zaista i vlada trudi da olakša. Ono što bih ja molio ili apelovao na vlast, da ipak neke stvari učini predvidljivim. Recimo, mi smo prvi upravni odbor imali krajem marta, 28. 29. marta, i jedan od zaključaka je bio da pokrenemo aktivnost da se porez na dobit privrednih subjekata koji je obavezan da se plati do 31. marta,
na neki način prolongira kao što je to učinjeno prošle godine. Prolongiran je do juna mjeseca, pa onda subjektima dozvoljeno da plaćaju porez na dobit u ratama do kraja godine. Ta vijest je objavljena 31. ujutru. Praktično se, kao da se čekalo da se ljudi odluče da li će platiti, neće li platiti, da skupe taj novac, pa ko je platio, platio, ko nije, da mu se to tada. E to mislim da treba da bude bar desetak dana, 15, objavljeno ranije. Mislim da vlada i praktično svi ljudi koji učestvuju u kreiranju poslovnog ambijenta ne trebaju da zaboravaju jednu stvar, da su vlast, institucije, kreatori poslovnog ambijenta, uređenja društva. Ne možete očekivati od njih neka velika ulaganja. Samo pomoć konkretnim programima, održavanjem stabilnosti, valute, uređenjem poslovnih odnosa. Kod nas ima dosta zakona, praktično se ne razlikuju ni od zakona u Srbiji, veoma malo od zakona u Evropskoj uniji. Neki su čak i bolji nego zakon u Evropskoj uniji. Mi imamo problem sa primjenom. Ako vlada donese neki pravilnik i uredbu, ona mora imati elemente i da ih sprovede u djelu. Naravno i da izvrši kontrolu toga. To je jedan od segmenata u koji ćemo mi isto kao privredna komora pokušati da ukažemo. Ne da tužakamo pojedinog privrednika, nije ovaj uradio, ovo jeste, nego sistemski da djelujemo. Kroz sektore. Problema je mali, milion u svakom sektoru. Ali kad ih prepoznamo, kad ih dijagnostikujemo, pa liječit ćemo ih. Pa kad se pojavila korona, niko nije znao o tom virusu ništa. Pa malo pomalo ljudi su počeli da dijagnostikuju, da eksperimentišu sa lijekovima, pa se sad nekako borimo sa tom pošasti. Kad prepoznamo dijagnozu i probleme u sektoru turizma, šumarstva, građevinarstva, ja sam duboko uvjeren da ćemo naći lijeka. Odnosno, privredna komora, dok sam ja na njenom čelu, će pokušati da djeluje savjetodavno, da ukaže na to, a ovi koji odlučuju, koji se bore za vlast, morat će da ili da to prihvate ili da odbace, onda da vjerovatno objasne sutra zašto neki dobar predlog nije usvojen, jer dolazi od ljudi koji žive sa tim, koji su se dokazali, koji imaju reference. Ako imamo problema najahorni, ako ih konstatujemo, mora to imati neki odjek. Ako je problem u šumarstvu, ako svi znamo da je to najveći prirodni resurs Republike Srpske, i ako imate po završnom računu određeni procenat svakog privrednog subjekta daje određeni doprinose za razvoj šuma Republike Srpske. A nama šume opet generalno u minusu postoji. Pa, meni to nije jasno. Pazite, zamislite situaciju da recimo u Rusiji svi privredni subjekti koji se ne bave prirodnim gasom na kraju fiskalne godine određeni dio prihoda ne dobiti, nego ispostavljenih računa, ne ono što ste naplatili, to je razlika između prihoda i dobit, nešto što ste ove godine ispostavili računa bez razlike da ste ih naplatili. Na to vam vežu određeni procenat, to nije jedini parafiskalni namet da se razumiju, ali je vrlo interesantan. Svaki privrednik pomaže šume Republike Srpske. I zamislite situaciju da sad sva privreda u Rusiji pomaže Gazprom. Ili da u Saudijskoj Arabiji privreda njihova pomaže Aramco. A vi kad pogledate Gazprom, ne da pomaže svoju privredu, svoju zemlju, nego je sponsor Lige šampiona, sponsor je najtrofenijeg srpskog kluba Crvene zvijezde, stadion Rajko Mitić ima ogromnu reklamu Gazpromu. Da, generalno ja ne znam da li srpske šume i naše šumarstvo pomažu bilo koji sport. Ja stvarno ne znam, volio bi da me demantuju da kažu da evo mi sad fudbalski klub Vlasinac ili košarkaški klub Borac i Gokeju. Bilo bi dobro da je tako, a imate situaciju da privrednik koji radi uslugu projektovanja sa računarima nema nikakav dodir ni benefit od šuma, na kraju svake godine mora da odvoji dio sredstava i ne pita kako se troši i kuda su završila. Kad smo kod tih nameta koje ste pomenuli, otprilike Privredna komora je naravno savjetodavni organ, tako kažemo savjetodavno tijelo koje ukazuje na neke probleme i neke nenormalnosti koje se dešavaju.
Jedan od logičnih zaključaka razvoja privrede je punjenje gradskih, opštinskih, republičkih budžeta. S tim u vezi kod nas se došlo do te situacije otvori, zatvori, kad otvoriš kazni i puni budžet kaznama. Da li recimo može da se drugačije definišu kad ste bili kod poreza, recimo porez na bogate? Zašto ta osnova poreza da bude ista za nekoga ko svaka čast zarađuje novac koji ni vi ni ja nećemo za života zaraditi? Da li se može recimo tako regulisati, evo konkretno, opštinski i gradski budžet ovdje? Pa to će biti svakako uskoro, za 3-4 mjeseca, jedna od bitnih tema. Poreska politika na nivou Republike Srpske, ali imaju neke stvari i lokalne zajednice imaju uticaj na to. Lokalne zajednice svaka na svojoj teritoriji određuje porez na imovinu. Ja mislim da je budućnost poreskog sistema u proširenju, da kažemo, baze koja će biti oporeziva. Nedavno je izašao jedan podatak za neke dijelove Banja Luke u najužijem dijelu grada. Čini mi se da od nekih određenog broja objekata trećina uopšte nije bila zavedena u katastar, trećina je napravljena ilegalno, još nije izvršena legalizacija. Imate jednu trećinu koja redovno izmiruje porez. Naime, koliki i toliki. Situacija u našoj lokalnoj zajednici na Palama. Pa ja mislim da kolege iz Skupštine, načelnik, odjeljenje za financije, i te kako u narednom periodu moraju da razmišljaju o diferenciranoj stopi poreza na imovinu. Pa ne možete imati porez na imovinu na Jahorni, gdje je već sad kvadrat izašao na par hiljada evra, i u nekom prigradskom naselju ili nekom selu koje pripada opštini Pale. To nije normalno. To je i u drugim gradovima tako. Ja sticajem okolnosti, često boravim u Beogradu i znam da je tamo 4-5 puta veći porez na imovinu na teritoriji koja ima imovinu na opštini Vračar nego na teritoriji opštine Novi Beograd ili nekom prigradskom naselju. Ljudi koji najahorni investiraju u svoje nekretnine i imovinu, dobar dio tih ljudi iz da, pretpostavlja se da su finansijski izuzetno stabilni. Ali ne, upravo su iz Srbije, iz Novog Sada, iz Beograda. Ti ljudi su naučili da kako je u njihovoj zemlji, pa on očekuje iste uslove. Ne može imati tu porez na imovinu koji je nekih simbolični iznos, nema od toga razvoja. Znači, mi moramo gledati gdje možemo zahvatiti. Pa ne možemo zahvatiti stalno na plati koja je 700-800 maraka ili 1500 sa ogromnim doprinosima. To je isto jedna tema, doprinosi na plate moraju dole. To vlada mora što prije da učini, da se malo kocka. Nek donese neku uredbu na pola godine, pa nek je posle vrati. Imamo mi sad određene beneficije, ako povećaš platu, određeni procenat, pa to su mukotrpni obračuni, to je komplikovano. Igrarija, hoće li biti 540 minimalna, 550, pa se sastaje savjet privrednika i poslodavaca, pa ovamo sindikati. To se može jednostavnim poreskim tim sistemom, smanjenje doprinosa. Ako su svuda u Evropi doprinos na nivou 30% plate, pa donesite takvu uredbu. Pre neki dan je predsjednik govorio da ide u povećanje plate i u realnom sektoru. Praktično će se to preliti na plate zaposlenih ljudi. Smanjenje doprinosa, jednako više novca u novčaniku radnika. Svi privredni subjekti, poslodavci, nategnuti ko obruč. On obračunava bruto platu i vi vrijedite, na zapadu vam niko ne kaže šta ste dobili na novčaniku, šta u koverti, šta vam je otišao na račun. Bruto plata je ono što vi vrijedite. Da, po toj vrijednosti, ako budemo mjerili po plati i ne vrijedimo nešto naročito izgleda, pominuli ste te plate, ja sam danas sasvim slučajno naišao na jedan zanimljiv tekst Srpske info, ja sam je ukrao od kolega sa Katere. Jestivo ulje, prosječna cijena oko 2,85. Sad jedna građanka Banja Luke je, da ne čitam sad kompletan tekst, ona kaže, ističe da se ne sjeća da jestivo ulje bilo skuplje od goriva kao što je sada slučaj, i to otprilike za jednu konvertibilnu marku. I ona kaže da čim Mađari poskupe sirovinu, naši proizvođači odmah koriguju cijene. Potrošačka korpa za četvoročlanu porodicu je prevelika. Prosječne plate kod nas predstavljaju 950, 1000, ali to kad primi političar 5000, ja 850, možemo naći prosjek, ali meni to ne znači. Zašto su cijene tako naglo, po vašem naravno mišljenju, tako naglo skočile u ovom najkritičnijem periodu, ne samo za privredu, nego generalno za svaki segment života?
Ali skačemo s teme na temu, ali pokušavamo da se... Kaže Ivo Andrić u Travničkoj hronici, tog događaja u životu ne zavisi od nas nikako ili vrlo malo, ali način na koji ćemo ih prihvatati u dobroj mjeri zavisi od nas samih. Na to treba trošiti snagu i obraćati pažnju. Na neke stvari zaista mi ne možemo da utičemo. Ako se zaglavi brod u Suetskom kanalu i to sad ima uticaj na svjetsku upravu, no, mora i nas negdje da dotakne. Ako se stvarno desilo da je cijena suncokreta skočila ili u Mađarskoj, to mora imati određenu reperkusiju i na da, naše malo. Da, šta je sa ulaganja u tu privredu, da recimo neke proizvode koje možemo da proizvodimo, a da ih ne uvozimo? Mi uvozimo recimo krastavac iz Albanije. Konkretno za ulje znam da imamo dobru moćnu fabriku. Ja ću reći, nažalost, ja mislim da je u većinskom stranom vlasništvu. Nalazi se u Brčkom distriktu, ali to je odlična regionalna fabrika koja dobro posluje, zapošljava tamo ljude i oni uspijevaju da opstanu na tom probirljivom tržištu. Mislim da imaju i veliki plasman izvoz van. Rekao sam, vlada treba da pravi ambijent, da pokuša koliko je god moguće da praktično podigne konkurentnost svoje privrede, da ne mora da nameće određene barijere. Evo, ovih dana smo svjedoci u oblasti poljoprivrede. Velika se bitka bila na nivou savjetu ministara da se uvedu određene takse koje čak ima i Srbija i Makedonija na uvoz svježeg zamrznutog mesa, pa to nije prošlo jer se to kosi sa CEFTA sporazumima, sa određenim ugovorom koji imamo sa Evropskom unijom. Kakav je tu put? Ne možete da uvedete takse, ali zato možete da pomognete direktno poljoprivrednu proizvodnju onako kako to radi Evropska unija. To vam neće niko braniti. I tu nema alibija. Možete tražiti alibi, znate, ja sam to ponudio pa mi nije prošlo. Dobro, majstore, ali sad okreni ta sredstva direktno imenom i prezimenom određenoj grupi poljoprivrednih proizvođača. Kako opstajemo? Sad ste pomenuli potrošačku korpu. Raznim gimnastikama, ali i mi sami moramo da pođe. Svak mora da pođe od sebe da bi nam bilo bolje. Mi imamo jednu osobinu da jednostavno nemamo nekad naviku ni da sagledamo direktno i svoje prihode koje ostvarujemo. Masa ljudi, evo sad kad pogledate tu potrošačku korpu i pa kad pogledate nezaposlenost, neki da iznijela baš na tom događaju koji smo imali kod gradonačelnika, statističke podatke o nezaposlenosti. Mislim da opština Pale više hiljada zaposlenih lica ima. Ipak to nije tako. Mi smo imali ovdje kakvu takvu sezonu na Jahorni, imali smo gore zaposlene ljude, jesu to privremeni poslovi. Ali pitanje od svih tih ljudi gore, od instruktora, žičara, kuvara... Preko hiljada ljudi samo sa Pala jest, radi. Ali kad napravi, ja bih volio sad da vidim statistiku, da li su oni svi prijavljeni bili po ugovoru o djelu, da li je na njihova primanja obračunat kakav doprinos, pa bi onda imali malo bolju, da kažemo, statistiku koja bi nam pokazala da li zaista ti ljudi žive tako što su prijavljeni na birovu ili ipak nešto prihoduju. Da, ali opet su, kao što ste rekli, su poslovi na određeno vrijeme. Jeste. Bez obzira i da budu prijavljeni, to je prijavljen 3-4 mjeseca i onda većinu godine opet ne radi. S druge strane, vjerovatno nisu svi ni prijavljeni na Jahorini, dobar dio objekata nije prijavljen. Pa eto prostora da se puni budžet. Da se puni budžet i da ovi koji se zaista bore da uređuju sistem. Ja sam ušao u Privrednu komoru da pokušamo da ukažemo neke stvari. Ne možemo mi odlučivati. Prosto to je svuda u svijetu. Nije u nadležnosti. Politika, vlast odlučuje, donosi odluke i na kraju krajeva snosi određene posljedice na tim cikličnim izborima koji se ponavljaju. Da li su dobro radili ili ne. Važno je da istaknemo da moramo naučiti se da to što zaradimo i prihodimo negdje moramo i da vratimo kroz određeni porez. Ja ću vam pomenuti primjer Smučarskog kluba Romanije. Kad su mi izabrali za predsjednika, dugo je tamo moj otac bio u klubu, ja sam povremeno, koliko su mi obaveze dozvoljavali, bio član izvršnog odbora, kad su mi izabrali za predsjednika, pokrenuli smo inicijativu da se registrujemo i kod uprave za indirektno oporezivanje. Morali smo to da uradimo jer smo bili jedan od organizatora takmičenja u okviru EOF-a. Sve moje kolege, uglavnom su to sportski radnici, su me gledali malo u čudu.
Međutim, ostali smo i dalje u tom sistemu, pa sad redovno šaljimo prijave i boga mi nam se za sva neka ulaganja i sad koje imamo gore, održimo takmičenje, kupimo lopatu, kupimo urnu, sve nam se to vradi. Shvatili su da je taj bio potez opravdan. Imamo takmičenja koje održavamo par dana, tu imamo angažman. Ljudi koji su pomoćno osoblje, sudije, niko više dinar jedan ne isplaćuje u gotovini. Sa svim tim ljudima se prave kratkoročni ugovori o djelu na dan, dva, koliko imaju posla dnevnica, uredno za te ljude platimo doprinose i oni dobiju svoj novac na žiro račun. To mora postati pravilo navika. Naša poreska uprava treba da pokuša tim širim obuhvatom da dođe do sredstava. Može se to raditi. Ja ću vam jedan lični primjer. Od pre neki dan dobili smo kaznu na firmu za jedan od automobila službenih. Promašili smo da izvršimo registraciju. Vožen je dan i po da nije registrovan. Zakazala naša služba, zakazala gospođa koja radi u tom osiguravajućem udruženju. A nije policija zaustavljala automobil. Postoje kamere po gradu, kamera ga je locirala, uredno došla na te tablice. Znači, kad sistem može da se uredi, jasno to, buni se, vidi šta rade, pa to je super stvar. Znači, da ipak neko vodi računa da prati dešavanje, plati kaznu, nisi postupio kako treba. Naravno, ako je zakon za sve isti, tako, ali treba da bude sve isti. To je ono što naše nekako društvo, što svi smo skloni tome da primjećuju da zakon je isti, da možda nečiji bager prođe i bez tablica, pa mu možda ne dođe kazna. Mi moramo zajedno rasti, zajedno shvatiti da mi od tog poreza moramo da pravimo put, obdanište, školu, vrtić, pa da se liječimo. Mi smo ogromna se sredstva troši na zdravstvo. Da, opet smo i sa zdravstvom, malo prije ste rekli u uvodu, svaka čast zdravstvenim radnicima i zaista im svaka čast, jer većina zdravstvenih ustanova u Republici Srpskoj je u katastrofalnom stanju i kadrovski i kao ustanova sama po sebi. Ali da ne dužimo, pošto imamo još nekih desetak minuta, mnogo je toga o čemu možemo pričati, a nadam se da ćemo se sresti sigurno još u ovoj emisiji do kraja godine bar još jednom. Ali često se lijepo dotakli između redova i smučarskog kluba. Odnos privrede i sporta. To je ono što me interesuje, a u jednom i drugom ste baratate prilično dobro. Pa da vam pravo kažem, skoro da ga i nema. Smučarski klub Romanija je sigurno najpoznatiji smučarski klub sa ovim prostorima. Dugu tradiciju imamo preko 80 godina. Kad treba da održimo neko međunarodno takmičenje, privredni subjekti ne mogu da prepoznaju prednost marketinga, reklame. Moramo da radimo svi zajedno na tome. Posljednje takmičenje koje smo organizovali na dvorištima, imali smo priliku na nekim ličnim kontaktima dobijemo čak skoro pola sata u udarnom terminu pred Ligu šampiona na televiziji Arena, najvećoj sportskoj televiziji u regionu. Čak su sa dvije kamere dolazili, propratili to i uložili nam jednu opravdanu kritiku. I ja sebi to pripisujem svojim saradnicima u klubu, da su nam kad su snimali borilište i gađanja, ostale sve reklame koje su bile na EOF, da ne imenujemo te sad firme. I onda kaže, trebali ste ih bar prekriti. A kamoli da ste organizovali 10-15 privrednih subjekata pa da budu uzumirani u tom kadru. Pa evo generalno sportski kolektiv i sportska udruženja na području istočnog Sarajeva, koliko trpe zbog privrede i koliko privreda trpi zbog njih? Imamo previše sportskih kolektiva, sportskih udruženja, svaka čast, ne osporavam ništa, ali previše se, imam utisak, izdvaja sredstava za nešto što nije uspješno, godinama nije uspješno. Smučarski klub postoji 80 godina, ima zabilježene rezultate, na primjer. A imamo sportski kolektiv i udruženja koja se tek tako takmiče eventualno na opštinskim nivoima. Pa to, sport, moramo razdvojiti vrhunski sport i taj amaterski. Vjerujte da je bolje da ta djeca i omladina što više vremena provode da se bavi sportom nego da sjede pred računarima, podređenim klubovima ili da ne pričamo da idu u neke druge poroke. Tako da treba razdvojiti taj amaterski, rekreativni sport i vrhunski. Zaista jeste ogroman broj sportskih klubova
na teritoriji našeg grada. Ja se nadam da će uskoro doći do neke podjele, kao što je gradonačelnik rekao da će pokušati da i sredstva za poticaje sa svih 6 lokalnih zajednica udruži, pa da jedne godine pomogne se ili 2-3 preduzeća konkretno, ne velikom količinom novca sa malim iznosima, nego prosto da se ciljano ide na razvoj jednog preduzeća da bi svake godine po 3-4 takve kompanije, već smo napravili, onako kad bacite na više to sve negdje nestane, nema nekog rezultata. Ono što je važno da se dotakne, Maša, vezano je za investicije, ulaganja. Nedavno je predsjednica gostovala u Istočnom Novom Sarajevu, najavila određeno ulaganje u narednom periodu. To je jedan apel i to će isto biti zadatak Privredne komore u narednom periodu, da pokušamo da negdje usmjerimo ili da djelujemo preventivno prilikom ulaganja tih sredstava. Za kratko vrijeme znamo da smo praktično na ledinu izašli svi iz Sarajeva, ali smo napravili na teritoriji baš ove područne Privredne komore jedno 6-7 sportskih dvorana. A nijedan, ja mislim, klub nemamo ili možda par, da ne griješim, u premijer ligi, a ne znam da li se ko takmiči u prvoj ligi Republike Srpske. U redu je i sportska dvorana, evo napravili smo ih, ali dajte da vidimo sljedeće. Znači da one rade, pa ne samo budu pune. Beogradska arena, ja sam, kad je bila univerzijada u Beogradu, još uvijek tada kao student Mašinskog fakulteta učestvovao u projektovanju i adaptaciji 7 ili 8 sportskih dvorana u Beogradu i okruženju. Od Pionira, Pinkija, Šumica, u Obrenovcu, u Pančevu. Kad se sve to isprojektovali i pripremilo, znate šta se renoviralo? Samo djelimično Pionir. Nije bilo sastava. To su ogromne investicije. Ja sam učestvovao u gradnji većine tih hala i ove na Palama i ponosni smo na to što imamo takvu dvoranu. Tokom gradnje su je posjećivali Vlade Divac i Žarko Paspalj i svi su se zaista sa velikim divljenjem izražavali prema onome što je urađeno. Pa ne bi nama slučajno i odbojkaška reprezentacija Srbije i muška ženska dolazili godinama tu da nemaju dobre uslove. I dobre stručnjake ovdje generalno. Jeste, ali je opet problem takvu salu. Ja sam privatno išao tamo na neke sportske rekreacije, nikad se ugrio nisam. Napravili smo podno grijanje u slačionicama, nikad uključeno nije bio. Jer to iziskuje ogroman novac. Veliki su troškovi održavanja. Kapa dole tim ljudima koji se bore tamo da održe praktično u funkciji sve te uređaje koji su napravljeni. Znači, šta je poenta? Apel da malo određena sredstva, dajde da probamo da usmjerimo dio tega direktno kroz neki podsticaj u privredu. U ovom trenutku na području našeg grada imamo nezavršeno pozorište u Istočnom Novom Sarajevu. Ovih dana ja učestvujem preko jednog mladog, afirmisanog već arhitekte iz Zvornika u projektovanju gradske kuće na Sokolcu. Kad sam otvorio taj projekat da pogledam, tu je pozorišna scena, sala, muzeji. Pa, nepotrebno. Potrebno. Pa da, ali, ne, pa potrebno. Ali, za... ali ajde da prvo nekako dođemo, da zadržimo stanovništvo, da nam ima ko da posjećuje takve stvari, pa ćemo onda polako i kultura, sport, mogu paralelno, ali primjereno nekim našim mogućnostima, brojnom stanju koji imamo, ne možemo bazirati razvoj, sad napravili smo sportsku dvoranu i šta smo od nje dobili. Nije, teško se održava. Objekat koji zjapi prazan više manje. To je nezgodno održavati, iziskuje velike troškove. Čitao sam za Beogradsku arenu. Maltene je sedmično 3-4 događaja velika morate imati od koncerata, od utakmica, da bi ona pozitivno poslovala. Tako da, to su izazovi, napravimo ih i onda ih teško držimo u punom funkciji. No, mi, što se kaže mic po mic, pa smo i emisiju više manje priveli kraju. Otprilike da rezimiramo i prvenstveno da napomenemo. Dakle, prvi seminar ove godine koji bi područna Privredna komora trebala organizuje 23. aprila u administrativnom centru Vlade Srpske. Dalje, dakle, budžet moramo povećavati, tako na prilike porez na bogate, da smanjimo neke nepotrebne troškove o kojima upravo govorimo i kada je riječ o sportu i kulturi i svim segmentima koji su potrebni za naše bitisanje. Što vam kažem, gospodine Taniću, malo je vremena za mnogo tema koje privreda obuhvata, ali ponavljam, nadam se da ćemo do kraja godine imati priliku da se sretnemo, još suočimo još jednom u ovoj emisiji,
kada budemo imali priliku da govorimo o nekim realizovanim projektima. Ja se iskreno nadam. Ja vam se zahvaljujem još jednom na pozivu i dodao bih samo, to nije porez na bogate, jednostavno na imovinu. Treba ljude, ako jedna porodica do 25 kvadrata po članu, potpuno oslobođena poreza, ali preko toga, to je poznato, to je jedna progresivna porezka stopa, to tako isto i na lične dohotke, na primanja. Ne da poplašimo te ljude, pa da nam bježe, ne znam, po nekim poreskim rajima, ali prosto, pa nemate gdje drugo, gdje ćete drugo uhvatiti. Prvi ovaj seminar jako je važan i za sektor građevinarstva. Ako mi dozvolite, imamo jednu situaciju na području našeg grada koja je pomalo haotična u snabdijevanju toplotom. Imate dijelove grada u jednoj ulici, gdje jedna zgrada ima gasne instalacije, druga se priključena na određenu daljinski sistem grijanja na toplanu, a onda zgrada preko puta ima električne grijalce, potpuno u suprotnosti sa važećim pravilnikom o energetskoj efikasnosti zgrada koji je u Republici Srpskoj. Malo je vremena, ja vas pozivam da 23. aprila obavezno propratite naš seminar. Imat ćemo interesantna predavanja, već su ljudi potvrdili iz Banja Luki i Prijedore, su oni neke slične stvari pravili u svojim gradovima. Moguće čak i gostovanje jednog inženjera iz Sarajeva da nam prepriča svoja iskustva, jer su oni nedavno radili određeni razvoj svog sistema daljinskog grijanja koji je najveći u našoj državi. Tako da mislim da nas očekuju interesantne teme i dobro došli ste na te skupove budući. Hvala najljepše. Hvala i vam. Cijene rastu, privreda grca, narod trpi. Mi se nadamo da će bar područna privredna komora u istočnom Sarajevu zajedno sa gospodinom Tanićem da napravi neki pomak i da nam svima pomogne. Gospodin Tanić je gradonačelnicima Sarajeva, istočnog Sarajeva, vjerujem i svim političkim subjektima, preporučio da što više čitaju Andrića. A ja ću da vam preporučim da pročitate Marksa i Engelsa, Ustav i zakon Republike Srpske. Hvala vam i do iduće srijede. Prijatno.